Na turniru učestvuje 20 šahista i šahistkinja, od početnika do već veterana. Momčilo Pekić iz šahovskog kluba Nikšić zadovoljen je kvalitetom kao i činjenicom da su na turniru ponovo prisutna neka dobro poznata lica. Avgustovski turnir nam je donio neke povratnike koji duže vremena nisu igrali šah, između ostalih, kao što ste i sami rekli, različite generacije od najmlađih do najstarijih, da kažemo, veterana, koji su poželjeli da opet imaju taj neki osjećaj kompetitivnosti i tako nečega dobrog što šah donosi. Na turniru imamo 20 takmičara, od kojih čak i jedan mladi Rus koji je poprilično veliki talenat, tako da vidjet ćemo kako će proći. Najviše koristi sasvim sigurno će imati najmlađi učesnici, sa tim je i Pekić saglasan. Ja mislim da je to za njih najvažnija stvar, jer kako drugačije napredovati ukoliko oni ne igraju protiv najboljih igrača. Na turniru učestvuje internacionalni majstor Nikač Predrag, koji je svjetski šampion za slijepe i slabovide, a to nije mala stvar. Čovjek velikog rejtinga, jedino što djeca mogu da dobiju protiv njega je da nauče nešto novo, da nebitno da li su izgubili partiju ili dobili, izvući će poučne stvari iz toga. Moguće je da u septembru šahovski klub Nikšić bude organizator još jednog turnira. Pa ja vjerujem da ćemo možda napraviti jedan jednodnevni turnir povodom 100 godina šaha u Nikšiću, tako da ćemo vas o tome blagovremeno obavijestiti. Kažemo i to da je turnir igran po švajcarskom sistemu, 5 kola, sat i po plus 30 sekundi po igraču za svaki odigrani potez.